Dobro večer, poštovani gledaoci. Referendum o danu Republike Srpske i dalje je glavna politička tema koja iz dana u dan produbljuje krizu u Bosni i Hercegovini. Nakon jučerašnje odluke Ustavnog suda Republike Srpske stižu najave još jednog referenduma u Srebrenici. I dalje se čeka konkretna reakcija Ureda visokog predstavnika na odluku Narodne skupštine. Odluka Ustavnog suda Republike Srpske da se odlukom Narodne skupštine o referendumu ne ugrožava vitalni interes Bošnjaka u tom entitetu, produbila je nezadovoljstvo bošnjačkog naroda. Ustavni sud se stavio na stranu jednog naroda i donio odluku koja ruši integritet odluka Državnog ustavnog suda, ističe parlamentarac Sadik Ahmetović. Zbog toga će biti otvorena rasprava o donošenju odluke u Općinskoj skupštini o izdvajanju Srebrenice iz Republike Srpske. Da to područje gdje je počinjen zločin genocida i gdje vlasti Republike Srpske ne uvažavaju nikoga ko nije Srbin, ne samo u Srebrenici, nego u Republike Srpskoj. Čak imamo prijetnje od predsjednika Republike Srpske da Bošnjaci moraju izaći referendum ukoliko misle da žive u Republike Srpskoj. Imajući u vidu činjenice presuda za genocid, imajući u vidu činjenice o nemogućnosti izučavanja materinjeg jezika, izjasniti da li žele živjeti u okvirima takvog entiteta koji ne poštuje Bosnjake u Republici Srpskoj. Odlukom Ustavnog suda Republike Srpske vlasti u Banjoj Luci napravile su još jedan korak ka referendumu koji bi se prema odluci Narodne skupštine trebao održati 25. septembra. Građani će se izjasniti da li žele da se 9. januar i dalje obilježava kao dan Republike Srpske, iako je Državni ustavni sud ocjenom da je 9. januar neustavan stavio tačku na to pitanje. Predsjednik Narodne skupštine kaže kako su pripreme u poodmakloj fazi, ali da ipak očekuje reakciju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Naravno da Republika Srpska ne bježi ni od kakvih razgovora i pokušava upravo razgovorom da rješava ta pitanja. A što se tiče poštovanja Ustavnog suda, kao legalisti mi poštujemo sve odluke Ustavnog suda i naravno da na te odluke ćemo koristiti samo pravna sredstva kao što činimo i do sada. Referendum čiji je ishod unaprijed poznat, građane Republike Srpske koštaće 3 miliona maraka. Entitetske vlasti insistiraju na njegovom održavanju i pored upozorenja međunarodne zajednice da je neustavan, te da se njime krši Dejtonski mirovni sporazum. Odluka Narodne skupštine o danu Republike Srpske krši opći okvirni sporazum za mir. Od glasača u Republici Srpskoj se traži da odlučuju o pitanju koje je već riješio Ustavni sud Bosne i Hercegovine, čije su presude konačne i obvezujuće i entiteti ih moraju provoditi. Umjesto suprotstavljanja odlukama suda i trošenja značajnih javnih sredstava na organizaciju referenduma, od vlasti Republike Srpske se očekuje da rješavaju nesporazume putem konstruktivnog dijaloga sa drugim političkim akterima. To je najbolji put naprijed. OHR još jednom poziva vlasti Republike Srpske da ispoštuju i provedu odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Reakcija OHR-a za mnoge je preblaga. Sve se svodi na konstatacije, ali bez konkretnih mjera. Mislim da bi OHR ovog trenutka trebao da svojim vlastitim odlukama poništi ono što je donijela Narodna skupština Republike Srpske i da zapravo na taj način zabrani i stavi tačku na sve dalje priče koje se odnose na eventualni referendum. Sve odluke su antidejtonske i mi ćemo naravno u skladu sa potezima i međunarodne zajednice i vlasti Republike Srpske razmotriti ovo pitanje, ali ukoliko do referenduma dođe, mi ćemo otvoriti mogućnost raspisivanja referenduma u Srebrenici. Referendum o danu Republike Srpske tako bi mogao otvoriti brojna druga pitanja i dodatno usložiti situaciju u zemlji. Stoga je neophodna konkretna reakcija OHR-a.